Grupa od 20-ak radnika Zenica Transa jutros je stupila u štrajk glađu zbog situacije u kojoj se nalaze i oni i njihovo preduzeće. Zbog duga poreznoj upravi, račun firme je blokiran, a posljednju plaću su primili u oktobru 2019. godine. U Zenici je naša Amina Zornić. Amina, molim te, šta i od koga radnici zahtijevaju i šta se trenutno dešava? Mi se nalazimo na istom mjestu odakle smo izvještavali prije tačno 5 dana. Tada smo upozorili javnost kako će radnici Zenica Transa stupiti u štrajk glađu. To se danas i dogodilo. Među radnicima koji štrajkuju u glađu su ratni vojni invalidi, demobilisani borci i osobe koji su na inzulinu i sve su to dugogodišnji radnici Zenica Transa. Ova metoda borbe za radnike je jedina preostala jer, kako kažu, predugo čekaju da neko riješi situaciju u njihovom preduzeću. Radnici spavaju na autobuskoj stanici koja je danima blokirana vozilima koje oni, kako kažu, ne žele voziti. Odavde ih, kažu, može odvesti samo hitna pomoć. Mi ovu salu napustiti nećemo dok ne vidimo potpisan, dogovoren reprogram ili izmirena obaveze prema poreskoj upravi za naše doprinose. Mi smo došli do kraja, mi nemamo kuda dalje. A zašto smo ovako izričitog stava? Zato što imamo sve indicije iz dosadašnjih izlaganja gradonačelnika da on namjerava napraviti, formirati sasvim novu, drugu firmu gdje bi Zenica Trans kao i ostala preduzeća tipa Željezare Zenica, Borca, Kima, sva dugovanja, ta naša sadašnje firme bi znači ostala tamo negdje gdje mi ne bismo mogli sutra to svoje pravo ni po kom osnovu stvarati. Sad je došlo jedno od najtežih vremena. Nagomilo se dugovi možda i unazad 15-20 godina. Jel? To se vuče. Gradske vlasti nisu imali sluha da nas riješe. Odredili smo se na ovaj najnepopularniji način, štrajkujemo glađu. Ovdje nas ima negdje oko 20-ak, ustrajećemo do kraja i nadamo se ako Bog da se pozitivno riješiti i da ovo neće dugo trajati. Valjda će se neko vratiti i donijeti nekakvo rješenje za ovaj napaćeni narod. Radnici štrajkuju iako je račun Zenica Transa jučer odblokiran. Time su se stekli uslovi za nabavku goriva i ponovo pokretanje autobuskih linija koje u Zenici ne rade od 31. decembra. Radnici traže sistemsko rješenje za spas preduzeća. Njihov jedini zahtjev je da gradska uprava i gradonačelnik Zenice preuzmu poreski dug od 4 miliona maraka. U nezavidnoj poziciji našao se i direktor Zenica Transa kojeg radnici ne krive za dugogodišnju dubiozu preduzeća jer je on tu tek 8 mjeseci. Trenutno čeka isporuku goriva, nakon čega bi se autobusi mogli pokrenuti, a ako radnici i to odbiju, podnijeće, kaže, ostavku. Ako bi došlo do transformacije preduzeća, odnosno osnivanja nove firme, treba napraviti analizu na koji način riješiti staž onih ljudi koji neće biti sastavni dio tog novog preduzeća. Da li se može postići dogovor s poreskom upravom o uplati samo dijela doprinosa za PIO, pa da ti ljudi imaju uvezan taj penzioni staž. Ako postoji istinska volja da se nađe konačno rješenje, jer 154 trenutno uposlena koja je na današnji dan u preduzeću, onaj će ostati na cesti bez uvezanog staža i mogu ići. Gradonačelnik Zenice, kojeg radnici najviše krive, rekao nam je danas kako je uputio gradskom vijeću zahtjev za sazivanje hitne sjednice na kojoj će predložiti održavanje referenduma. I to s pitanjem da li su Zeničani zato da se budžetom grada pomogne Zenica Transu. Vidjet ćemo hoće li i ko će pomoći radnicima koji će večeras spavati na autobuskoj stanici. Bila je to naša priča iz Zenice.